lepljenja hleba bar za sada neće biti. Pekari traže poskupljenje od 10 do 11 dinara, a udruženja potrošača smatraju da ne bi trebalo da poskupi više od 3 dinara. Do početka školske godine u okolini svih škola će biti postavljena odgovarajuća saobraćajna signalizacija, obećavaju u gradskoj upravi. Na gradskom trgu povodom Dana grada 1. septembra nastupit će Željko Samardžić. Proslava počinje 29. avgusta, bit će obeležena i nizom kulturnih manifestacija. Broj korisnika interneta u Subotici raste iz dana u dan. Subotičani se najviše odlučuju za ADSL priključak. Dobar dan, poštovani gledalci, pratite Infoblog u Eko televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Poskupljenja hleba bar za sada neće biti. Pekari traže poskupljenje od 10 do 11 dinara. Udruženja potrošača smatraju da ne bi trebalo da poskupi više od 3 dinara, a vlada Srbije ne želi da menja uredbu po kojoj je do kraja septembra cena hleba ograničena na 44 dinara. Jedan od glavnih aduta u zahtevu za poskupljenjem jeste porast cene brašna, koja je uzrokovana porastom cene pšenice za oko 50% u odnosu na prošlu godinu. Prosečan građanin Subotice pojede godišnje 106 kg hleba, odnosno 212 vekni od 500 grama. Po ceni od 44 dinara za veknu, godišnji budžet za hleb svakog od nas iznosi 9.328 dinara. Ako bi se cena hleba povisila na 55 dinara, kao što traže pekari, plaćaćemo za osnovnu životnu namirnicu 11.660 dinara godišnje, odnosno 2.332 dinara više nego ranije. Hleb bi trebalo da bude najskuplji, samo meso bi trebalo da bude jeftinije. Pa mislim, sve vi vidite kakav je rod pšenice i kakav će to biti. Da li se to može izdržati ili ko će to da plati ako ne bude povećanje hleba? Da je to opravdano, samo je jedan problem, što naša vlada bi trebalo više da vodi računa o tome. Za poljoprivrednike, da nešto malo da i njima, pošto je bila sad ove godine stvarno velika suša. Pa ne znam što da vam kažem, mi kupujemo hleb od 65 dinara lovački, taj nam odgovara, pa sad ne znam. Verovatno nekom skupo, nekom jeftino, što da kažem. Bački beli hleb, mase 500 grama, od brašna tipa 500, trenutno košta između 43 i 44 dinara, a hleb predstavlja 70% ukupne pekarske proizvodnje. Pekari zahtev za poskupljenje na 55 dinara pravdaju povećanim troškovima u vidu povećanja cene brašna i energenata. Što se tiče privatnika okupljenih udruženja, zanatlija definitivno još neće. Naravno da se čekaju odobrenje i države i šta će se na kraju krajeva definisati u dogovoru sa Unijom pekara. Pšenica je za godinu dana poskupila za oko 50%, a sudeći po zalihama i cenama na svetskim berzama ostaće na visokom nivou. Pšenica je kao najznačajniji input za godinu dana poskupila za 50% i danas košta 26 dinara bez PDV-a. Na svetskim tržištima cene se kreću iznad one koje se beleže na domaćem tržištu. U međuvremenu su se povećali i drugi troškovi koji u određenom procentu ulaze u kalkulaciju cene vekne hleba. E sad, koliko će se sve to odraziti na džep potrošača i koliko bi kilogram hleba mogao da košta, pre svega zavisi od kalkulacije pekara, kao i od budućeg sporazuma Unije pekara sa državom. Sadašnja cena belog hleba od 500 grama ograničena je uredbom vlade Srbije na 44 dinara do 30. septembra. Zahtev Unije pekara za izmenu uredbe i povećanje cene pre tog roka je odbačen. Unija potrošača smatra da je zahtev nerealan, a da bi realno bilo poskupljenje od 3 dinara. Ulazimo u jedan period u kome treba da se vodi konstruktivan dijalog, vodeći računa o onom šta bi trebalo da se uradi da imamo realne, tržišno održive, za sve održive u stvari cene hleba.
Sudeći po najavama pekara, nije isključeno da će biti i blokade puteva ukoliko ne bude povećanje cene hleba. To je ranije najavio predsjednik Unije pekara Zoran Pralica. Devizne rezerve Narodne banke Srbije su na kraju jula iznosile 10,14 milijardi evra i bile su za 20,1 milijon evra manje nego mjesec dana ranije. Kako se navodi u saopštenju Narodne banke Srbije, najveći odliv iz deviznih rezervi u julu bio je po osnovu povlačenja više izdvojene devizne obavezne rezerve poslovnih banaka u neto iznosu od 167,4 milijona evra. Ostali odlivi iz deviznih rezervi u julu bili su zbog intervencija Narodne banke Srbije na međubankarskom deviznom tržištu 44,5 miliona evra, izmirivanja obaveza prema ino kreditorima iznosilo je 28,7 miliona evra, a isplate stare devizne štednje 18,9 miliona evra. Najveći priliv u julu bio je od prodaje hartija od vrednosti Srbije denominovanih u evrima i iznosio je 30,7 miliona evra. Pored toga, ostvareni su prilivi od donacija u iznosu od 17,1 milijuna evra i po osnovu korištenja kredita u iznosu od 15,5 milijuna evra, navela je Narodna banka Srbije. Funkcioner Saveza vojvođanskih Mađara Balint Pastor ocenio je da je za širu autonomiju Vojvodine potreban razgovor između Republike i Pokrajine, a ne konfrontacije zapad zarad sticanja jeftinih političkih poena. Povodom najava da se priprema formiranje bloka stranaka koje bi se kroz autonomistički front zalagale za veću autonomiju Vojvodine, Pastor je agenciji Beta rekao da mu nije jasno šta se konkretno pod tim podrazumeva i dodao da SVM svoje pozicije po pitanju autonomije ne menja godinama unazad. Pastor je naveo da SVM po pitanju autonomije Vojvodine nema šta da menja u svojoj politici i za tu stranku nema nikakve razlike da li će se za to izboriti Demokratska stranka ili Srpska napredna stranka, već da Vojvodina dobije ono što joj pripada. A povodom uspeha sportiste iz Mađarske na olimpijadi u Londonu, predsjednik Nacionalnog savjeta Mađara u Srbiji, Tamaš Korhec, čestitao je predsjedniku Olimpijskog komiteta Mađarske, Žoltu Borkaju, prenosi portal Vajdašag Ma. U pismu upućenom Borkaju, dr. Korhec ističe da su rezultati mađarskih sportista u Londonu iznad očekivanja i Mađari u celom svetu su sa razlogom ponosni na 9. mesto u ukupnom plasmanu na olimpijadi. Letnje olimpijske igre u Londonu su ponovo dokazale da i mali mogu biti veliki i da naša nacija nije osuđena na gubitke i neuspehe. Naši sportisti su dokazali da redovan i istrajan rad, znanje i verovanje u pobedu može da rezultira nadčovečne učinke, piše Korhec u pismu upućenom predsjedniku Olimpijskog komiteta Mađarske, a prenosi ovaj portal. Veliki broj osnovnih i srednjih škola u Subotici nalazi se pored prometnih saobraćajnica, koje još uvek nisu adekvatno obeležene saobraćajnom signalizacijom. U gradskoj upravi kažu da će do 1. septembra, odnosno do povratka dece u školske klupe, sva signalizacija biti uredno postavljena, jer je bezbednost školaraca na prvom mestu. Za sada je kod većine škola postavljen samo znak sa ograničenjem brzine na 30 km na sat, dok su pojedine škole već završile kompletnu saobraćajnu signalizaciju. Politehnička i hemijska škola nalaze se na jednoj od najprometnijih saobraćajnica u gradu, koja je konstantno opterećena velikim kamionima i drugim motornim vozilima. Nedaleko od njih na istom putu nalazi se i osnovna škola Ivan Goran Kovačić. Ove tri pomenute škole jedne su od prvih koje su uredno obeležene saobraćajnom signalizacijom. Bezbednost đaka nije samo naša zakonska obaveza, to je jednostavno imperativ koje nam nameće posao, prirode posla koje gradimo. Trudimo se da razmišljamo o bezbednosti učenika i podržavamo tu inicijativu da se na pravilan način sve raskrsnice i ulice, putevi u Subotici obeleže tamo gde đaci ulicu prelaze. Imamo tu sreću da se ovde ozbiljni incidenti u proteklih nekoliko godina nisu dešavali.
U Savetu za bezbednost saobraćaja kažu da je u njihovom, kao i u planu i u programu grada, da sve zone škola u Subotici do 1. septembra budu obezbeđene horizontalnom i vertikalnom signalizacijom, odnosno hamburškim lukovima koji će onemogućiti da deca izlaze na put. Ono što je sigurno da su već pojedine škole, iz primjera kao što ima Goran Kovačić, hemijska škola, već dobile horizontalnu i vertikalnu signalizaciju gdje stoje obaveštenje, a sve ostale škole koje još nisu završene, koje još nemaju završenu svu dokumentaciju, odnosno projektnu dokumentaciju, nisu sprovedene predlozi u delo, odnosno nisu urađene zone škola, bit će urađene najkasnije do 1. septembra, tako da će naši najmlađi đaci prvaci koji polaze 1. septembra u školu biti sigurno obezbeđeni i njihova bezbednost će biti na maksimalnom nivou. Pored škola koje još nisu to regulisale, stoje samo znakovi sa ograničenjem brzine od 30 km na sat bez naznake da se u blizini nalaze škola. Ali će do 1. septembra grad obezbediti sve što je potrebno da đaci, pogotovo prvaci, budu bezbedni u okolini škole. Nekadašnji predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Milenko Smiljanić preminuo je jutros u Subotici posle kraće bolesti. Milenko Mika Smiljanić rođen je 1942. godine u Barlovu, opština Kuršumlija, u porodici železničara. Osnovnu školu završio je u Mladenovcu, gimnaziju u Aranđelovcu, a potom je na Filozofskom fakultetu u Beogradu diplomirao sociologiju. Bio je oženjen Eržebet, profesorkom hemije, sa kojom je imao čerku i sina. Radio je na Radničkom univerzitetu, predavao na Ekonomskom fakultetu i bio direktor Subotica filma. Za sekretara veća Saveza sindikata Subotice izabran je 1989. godine u vreme jogurt revolucije, da bi nešto kasnije postao i predsjednik ovog opštinskog veća. Za predsjednika veća Saveza sindikata Srbije izabran je 5 dana posle oktobarskih promjena 2000. na 12. kongresu Saveza sindikata Srbije u aprilu 2002. godine reizabran je za predsjednika. Sa mesta predsjednika Veća Saveza sindikata Srbije povukao se početkom jula 2007. godine, a na tom mestu ga je nasledio sadašnji predsjednik Saveza sindikata Srbije Ljubisav Orbović. Vreme i mesto sahrane bit će naknadno saopšteni. Pripadnici policijske uprave u Subotici odredili su meru zadržavanja do 48 sati 37-godišnjem Igora L. iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Postoji osnov sumnje da je Igor L. u dužem vremenskom periodu nabavljao opojnu drogu heroin od za sada nepoznate osobe koju je zatim prepakivao u manje paketiće i prodavao na području Subotice. Policija je prilikom pretresa kod Igora L. pronašla 4 paketića opojne droge heroin, težine 31,9 grama i digitalnu vagu. Igor L. je uz odgovarajuću krivičnu prijavu sproveden istražnom sudiji Višeg suda u Subotici, koji mu je odredio pritvor do 30 dana. Na Gradskom trgu povodom Dana grada 1. septembra nastupit će Željko Samardžić. Dan ranije, 31. avgusta, na Trg slobode održat će se 2 koncerta i to Subotičke filharmonije sa soliskinjom Gordanom Vidaković, a od 21.30 nastupit će Ferenc Molnar Karmela sa orkestrom. Proslava počinje 29. avgusta i trajaće do 3. septembra, a predviđen je i veliki broj kulturnih manifestacija. Proslava je u znaku jubileja 100 godina od izgradnje gradske kuće i secesije. Iz gradske kase izdvojeno je, kao i prošle godine, 3 miliona dinara za proslavu Dana grada. Dan grada Subotice održava se 1. septembra u znak sećanja na 1779. godinu, kada je Subotica dobila status slobodnog kraljevskog grada. Anketirani Subotičani ne očekuju mnogo od ovogodišnje proslave, a pojedini i dalje rođendanom Subotice smatraju 10. oktobar. Pa možda neki džez ili tako za promenu. Koncert neki da se napravi, ono, ne znam, šta ovde mladi vole. Da slavimo to meni uopšte nije slava. To nije meni, bar nije slava. 10. oktobar, to je to.
Centralni događaj višednevne proslave je svečana sednica Skupštine grada na kojoj se dodeljuje zvanje počasni građanin i uručuje priznanje pro urbe najistaknutijim Subotičanima. Proslavu Dana grada tradicionalno obeležava svečani koncert Subotičke filharmonije, a u planu je i da se otvori rekonstruisani deo velike terase na Paliću kao i kružni tok u ulici Ivana Antunovića. Trudili smo se i ove godine da manifestaciju raspodelimo nekoliko dana, da otvorimo vrata naših kulturnih ustanova, naših muzeja, likovne galerije, da bi našim gostima omogućili praktično da za sve vreme proslave Dana grada barem deo naše kulturne baštine spoznaju. U okviru svečanosti povodom Dana grada održavaju se razne prigodne izložbe u gradskim ustanovama kulture, a u okviru pratećih manifestacija i u drugim izložbenim prostorima. U vestiblu gradske kuće 31. avgusta biće otvorena izložba 100 godina gradske kuće, a 1. septembra u Gradskom muzeju izložba Secesija u Subotičkim riznicama u 19 časova, a od 20 i 30 na trgu će se održati koncert Željka Samarčića. U okviru Bogorodičinih dana sutra će u okviru programa Slave biblioteke u svečanoj sali crkvene opštine biti prikazan film Deca besmrtnosti, koji govori o jednom od najstrašnijih događaja u novijoj srpskoj istoriji, Šajkaškoj i Novosadskoj raci, koji su sproveli mađarski okupatori u januaru 1942. godine. Početak je u 19 časova. Ambrozija još uvek nije počela da cveta. U Zavodu za javno zdravlje kažu da su u vazduhu evidentirali između 30 i 40 zrna polena po kubnom metru i da se kritični period očekuje krajem avgusta. Ambrozija je izuzetno otporna korovska biljka, dekorativna i u toku cvetanja može da proizvede milion polenovih zrna. Vetar njen polen može da nosi i do 100 km, kažu stručnjaci. Ekološkoj patroli građani su prijavili ambroziju u ulici Karolja Hendriha za akciju da se zna ko kosi ako ne kosi. U Mađarskoj i Hrvatskoj u okviru zakona regulisano je kao obaveza građana i preduzeća uništavanje ambrozije. Ekološka patrola je u okviru akcije da se zna ko kosi ako ne kosi snimila korov, među kojim je i ambrozija u ulici Karolja Hendriha. Javna površina ispred kuća i fabrike u tom delu ulice je skroz zakorovljena. Pozitivan primjer smo snimili preko od negativnog. Stanovnici ovog dela ulice Karolja Hendriha uredno održavaju travnjak i okućnice. Ovo je primjer kako bi svaka ulica u gradu trebalo da izgleda. Još jednom apelujemo na građane da pokose korov ispred svojih kuća i naredne dane olakšaju sugrađanima koji su alergični na polen korova i ambrozije. Tokom protekle nedelje pacijenti su se službi hitne medicinske pomoći najčešće javljali zbog visokog pritiska, bolova u grudnom košu i otežanog disanja. Infekcija gornjih disanih puteva praćenih povišenom telesnom temperaturom i stomačnih tegoba. Služba hitne medicinske pomoći je imala 143 terenske intervencije. Medicinski tehničari su intervenisali u 342 slučaja, dok se u ambulantu samostalno javilo 338 pacijenata. S obzirom da je došlo do zahlađenja, služba hitne medicinske pomoći bez obzira na ove vremenske promjene nema povećan obim posla. Savjet našim sugrađanima jeste da se redovno pridržavaju terapije da ne bi došlo do oscilacije u krvnom pritisku s obzirom da su to pacijenti koji se u najčešćem slučaju javljaju i traže lekarsku pomoć. Subotičani sve više koriste internet. Prema podacima kompanije EUNET, koja obezbeđuje više od 4000 priključaka u našem gradu, najviše je korisnika ADSL-a. Subotičani sa kojima smo razgovarali tvrde da bi im bilo teško bez interneta i da ga najviše koriste za informisanje i komunikaciju sa prijateljima. Vreme koje Subotičani provode na internetu zavisi od obaveza. Mišljenja anketiranih Subotičana o neophodnosti interneta su podeljena.
Ja nisam zato da internet se toliko koristi, ali ja sam više zato da se druži djeca napolje, tako. Šta bi radi, a nema interneta? Pa prvo, okej, ovdje u Srbiji, ali kad odemo negdje van Srbije, normalno da imaš internet da bi mogao da komuniciraš sa ljudima koji su dalje od tebe, jednostavno jer bez interneta ne možeš to da radiš. A ovog trenutka, ako bi ukinuli internet, ja mislim da bi u mnogome stao svet. Stao bi čak i biznis svetski. Internet je globalna mreža bez koje danas se ne može ni zamisliti, pa ni civilizacija ljudska. U EUNET-u napominju da se u Subotici najviše koristi ADSL konekcija, čiji broj korisnika raste iz dana u dan. U Subotičkoj opštini, samo prema njihovom internet centru, gravitira preko 4000 korisnika. Naravno, najveći broj internet korisnika uvijek ima u većim gradovima, ali mislim da Subotica apsolutno je tu što se tiče broja korisnika, gledajući i posmatrajući celu našu državu, odnosno Srbiju, nosi impozantno treće, četvrto mjesto. Prema najnovijim podacima o rastu interneta, za samo jedan minut na ovoj mreži biva pregledano više od 20.000 fotografija. Na YouTube-u se postavi 30 sati novog video materijala, a za minut na internetu korisnici u svetu preuzmu 47.000 aplikacija. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 10 sati u Subotici u sljedećim ulicama. Kraj Frankopanske od Milko Izidore, početak Praške do Jenea Kalmara. Milko Izidore, deo Jenea Kalmara od Travničke do Praške, te stambenoj zgradi za penzionere na kraju Frankopanske. Zbog otklanjanja kvara na distributivnoj mreži u Kertvarošu i Malom Radanovcu sutra će doći do prekida vodosnabdevanja od 8 do 12 časova u sljedećim ulicama. U delu Zetske na potezu od Partizanskih baza do Heroja Pinkija. U delu Heroja Pinkija od Zetske do Tesline. U delu Partizanskih baza od Tesline do Zetske u Pesničkoj i Geze Čata. U nastavku slijede sportske informacije. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak posle ubedljive pobjede nad prvakom Bugarske u prvom kolu kvalifikacionog turnira, izabranice Borisa Arcića izgubile su u drugom kolu od ekipe BIK iz Kazahstana sa 2:0. Uprkos nepovoljnom rezultatu i u ovom meču igračice Spartaka pružile su dobru i borbenu igru, ali sportska sreća ovoga puta nije bila na njihovoj strani. U posljednjem trećem kolu devojke Spartak igraće protiv ekipe Parnu iz Estonije. Utakmica će biti odigrana na stadionu Karađorđe u Novom Sadu u četvrtak 16. augusta od 17. časova. Plivač Spartaka Gordan Bilbija sa svakog takmičenja vrati se sa medaljom oko vrata. Iza njega su uspješna tri takmičarska događaja. Bili smo nas trojice iz Subotice, Valentin, Ervin i ja u Ovčar Kablar Banji. Tu smo plivali 2,2 km. Voda je bila 16 stepeni, što je naravno svake godine takvo kod njih. Organizacija bila je odlična, uspjesi su nam bili dobri, ušli smo među prvih 15 plivača od 60 i nešto kojih je učestvovalo, tako da to su super rezultati. Posle tog je bilo takmičenje u Bečeju, uslovi su bili nezadovoljavajući, voda je bila jako topla, plivalo se posle podne oko pola dva, vreme je bilo jako toplo, preko 45 stepeni, tako da od 50-60 plivača uspeo sam da uzmem drugo mesto, što je bilo jako teško. I sledi nas trka posle toga u Kanjiži, to je bilo sad prošli vikend. Tu smo plivali 3,5 km, obojica smo napravili dobre rezultate, osvojili smo dva druga mesta. I eto, doneli smo bojica pehare za Spartak, tako da su bili odlična bila organizacija i sve najbolje. A meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i toplo vreme. Evo detalja. Sutra sunčano, bez padavina. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 12, a maksimalna dnevna 28 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 56%.
Što se tiče meteorološke situacije, ona će nepovoljno uticati na meteoropate i osobe sa povišenim krvnim pritiskom. Svima se preporučuje adekvatno odevanje, pogotovo u jutarnjim časovima. Od meteoropatskih reakcija je moguća glavobolja. Opre se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Poskupljenja hleba bar za sada neće biti. Pekari traže poskupljenje od 10 do 11 dinara, a udruženja potrošača smatraju da ne bi trebalo da poskupi više od 3 dinara. Do početka školske godine u okolini svih škola će biti postavljena odgovarajuća saobraćajna signalizacija, obećavaju u gradskoj upravi. Na gradskom trgu povodom Dana grada 1. septembra nastupit će Željko Samardžić. Proslava počinje 29. avgusta, bit će obeležena i nizom kulturnih manifestacija. Broj korisnika interneta u Subotici raste iz dana u dan. Subotičani se najviše odlučuju za ADSL priključak. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka i u Eko televizije. Želim vam prijatan dan i ostanite uz naš program.